Počinje snimak, Did je u šegu i lopta nije kod mene. Didi mora napadati. I već na prvi kontakt ulazi novi Belmin B. Prva se pušta, dečko džaba se zaleteo, a ga Beki se zaleteo, ali lopta je kod Almina Osmanovića. Pa opet kod mene. Evo ga Beki, čekamo da priđe Beki. Pa sam je bacio tamo Didiju, šta će se desiti? Tu je verna publika. I šansa! I... Oooo, kakav dribling! Oooo, Belmine, debakal si doživeo. Ovo direktno se od tvojeg baba ide. Dečko, još u šegu. Već pun minut je u šegu. I evo, Didi gubi loptu. Didi gubi loptu! Didi gubi loptu! Ne! Evo ga dečko koji je u šegu, evo lopta, evo ga dečko, evo lopta! Belmi ne može više izdržati! Pritisak je velik! I evo je šanca! Belmin Bektović u napadu i... I uzao je Belmin Bektović. A i Đilkić. Evo i njegov babo u Beču koji će pratiti uživo kako njegov sin je u šegu. I evo ulazi. Nema veze koji je protišla kroz noge, opet si. Evo ga dečko, evo je lopta, evo ga on, evo ga on, evo ga! Dođi dečko, to ste vi. Nema tu tako kres. E sad ulazim ja u šegu. Prva se pušta, može Beki. Neće trči, Belmin Bektović je napravio da je Almin u šegu. Pa nisam mogu jo. Prva se pusta, dečko džaba se zaleteo i ti kao Belmin pre. Almin Osmanović. To su ta braća. Nisi bo, nije bo. Ha, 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 ha,